Prvo, festivalsko veče bilo je prilika za susret sa triom Lid. U prvom planu je sopran Ljudmila Gros-Popović, školovana na najboljoj tradiciji ruske škole, koja od 1998. godine živi i radi u Beogradu. Profesor je kamerne muzike i solo pevanja na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Članovi trija Lid su i hornista Igor Lazić i pijanista Dejan Subotić, obojice poznati po izvođačkoj karijeri, ali i pedagozi na Fakultetu muzičke umetnosti. Nažalost, u Srbiji ima veoma malo festivala klasične muzike i mislim da svi treba da podržimo i ovaj festival koji je relativno mlad. Ja se zahvaljam u svoje ime i u ime našeg ansambla svim organizatorima koji se očigledno svojski trude da ovo bude vrlo kvalitetan festival. Nama je stvarno veliko zadovoljstvo jer Kragujevac stvarno ima veoma jaku muzičku tradiciju i muzičku školu i fakultet. Festival Convivo Musicum predstavlja ansamble koji se veoma retko mogu sresti na koncertnim podijumima. Jedinstveni su i po svojim nestandardnim sastavima. Očekuju nas još tri večeri festivalske. Sljedeće večer, sutra, ćemo čuti trio Efekti. Oni nam dolaze iz Nemačke. Trio je violina, saksofon, klavir. Treće večer, u sredu, slušat ćemo festivalski ensambl Convivio Musicum, koji je specijalno oformljen za ovu priliku. I na zatvaranju festivala ćemo slušati duo bandoneon gitara Mario Stefano Pietrodarki i Luka Lucini uz pratnju gudačkog kvinteta iz Niša Konstantinus. Internacionalni festival kamerne muzike u Kragujevcu organizuje udruženje Convivo Musicum u saradnji sa Italijanskim kulturnim centrom uz podršku Ministarstva kulture i grada Kragujevca. Koncerti se odvijaju u sali prve gimnazije, a ulaz je besplatan.